ono što je karakteristično za Zrenjanin, to je da Zrenjanin sva ova takmičenja do sada je često bio Zrenjanin domaćin takmičenjima i on ima mogućnost da veliko takmičenje održi lako i lepo, zato što dobije taj lep veliki stadion koji Zrenjanin ima. To je prostor idealan za održavanje naših takmičenja i ono što Zrenjanin još ima i što ustupa Vatrogasnom savezu Vojvodine bez naknade, to je oprema za elektronsko snimanje vremena. Teško je sudijama da u deliću sekunde zaustave štoperice baš tad kad je takmičar završio vežbu, ali evo, tom opremom koju je deo te opreme je bio i u Zaječaru na državnom takmičenju sad početkom jula i vidjelo se kolika je prednost kad se sa tim održava takmičenje, tako da na ovom kupu mislim da takmičari imaju šansu da vide kako se održavaju takmičenja kako je na međunarodnim takmičenjima. I to je važno da naši takmičari kod nas na takmičenju imaju sve uslove kao na međunarodnom, da bi mi mogli konačno na međunarodnim takmičenjima postizati bolje rezultate. Mi tamo se pokažemo dobro, ali ipak ne budemo među prva tri.